Bosanski Brod, opštinski odbor socijalističke partije, danas 11. maja 2009. godine bio je domaćin sastanka svih predsjednika opštinskih odbora socijalističke partije i sekretara socijalističke partije. Na ovom sastanku predsjedništvo socijalističke partije na čelu sa predsjednikom Petrom Đokićem upoznalo je prisutne o daljnjim aktivnostima unutar socijalističke partije u daljnjem periodu. U tom periodu svaki opštinski odbor socijalističke partije dužan je da sprovede unutarstranačke izbore u svakom opštinskom odboru i pripremi se za 5. kongres socijalističke partije na kome će biti birano novo rukovodstvo partije. Sjednica je zakazana radi održavanja 5. kongresa i obilježavanja 16 godina postojanja socijalističke partije na ovim prostorima koji je u junu mjesecu, dok će kongres partije biti održan na jesen. Ovom sastanku koji je održan u Skupštinskoj sali prisustvovali su skoro svi predsjednici opštinskih odbora socijalističke partije, a posle izlaganja predsjednika Đokića mnogi prisutni uzeli su učešće u raspravi i iznijeli svoje stavove oko ovih događaja koji predstoje. Za govornicu je izašao i domaćin ovog skupa, predsjednik opštinskog odbora socijalističke partije Brod, Milovan Čerek, koji je pozdravio prisutne i obrazložio kako je stanje u opštinskim odborima socijalističke partije Brod i dokle se stiglo u našem odboru po ovom pitanju, na kojem se ispostavilo da je naš odbor uveliko odmakao ispred ostalih po ovom pitanju stranačkih izbora. Pa evo danas je sticajem okolnosti i partijski skup, sastanak svih predsjednika i sekretara opštinskih odbora sa područja Republike Srpske. Ja sam domaćin i njima danas ovdje i taj sastanak je u funkciji pripreme narednog kongresa. Mene što se tiče, ta priprema prije svega treba da ima elemente tehničke pripreme, korektnog provođenja izbora u lokalnim zajednicama, dakle u opštinskim odborima, prije toga mjesnim odborima, kvalitetno delegiranje delegata za kongres i u proceduri statutarnoj izbor novog partijskog rukovodstva na nivou Republike. Što se tiče Broda, Brod je već sigurno mogu tvrditi u tim aktivnostima odmakao podaleko u odnosu na druge, možda čak i sve druge, ali evo i mi ćemo završiti ovu izbornu aktivnost u svojoj partiji i vrlo spremni dočekati kongres. Pa mi smo danas ovdje u Brodu organizovali radni sastanak sa predsjednicima opštinskih odbora i sekretarima opštinskih odbora sa ciljem da pokrenemo unutar partijsku aktivnost kvalitetnih priprema za održavanje 5. redovnog kongresa naše partije koji će ove godine biti održan 7. novembra u Banja Luci. U funkciji priprema kongresa su i unutarpartijski izbori koji su već otvoreni odlukom glavnog odbora da se počne sa tom aktivnošću, a danas smo dali konkretno uputstvo kako provoditi unutarpartijske izbore i kako provesti ukupnu tu veliku aktivnost priprema za održavanje što kvalitetnijeg kongresa naše partije. Na kongresu će biti vršene određene izmjene i dopune u programu rada, izmjene i dopune u statutu. Biće donošeni i dodatni dokumenti kao što je strategija ekonomskog i socijalnog razvoja Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u narednim godinama i vjerovatno još neki dokument, o tome ćemo još razgovarati i dogovoriti se. I naravno biće izvršen izbor novih organa partije, to znači prije svega glavni odbor, nadzorna komisija i predsjednik partije. To je redovna aktivnost koja se dakle obavlja svake 4. godine unutar naše partije. Mi smo uvjereni da ćemo ovu aktivnost na kvalitetan način provesti. Imamo izuzetno povoljne impulse koji dolaze sa terena u smislu nove kvalitetne podrške koju nam daju i članovi partije za ovaj posao, ali prije svega i brojni građani Republike Srpske prije svega koji u politici socijalističke partije vide jedan novi znak nade, vide jednu sigurnost, osjećaj koji treba ovom prostoru i ljudima, vide potrebu da se jedna ideja oko koje je nastao ovaj program naše partije, a to je posvećeno socijalnoj politici, socijalnoj pravdi, solidarnosti, ubrzano u ekonomskom razvoju, upravo nameće kao jedini preduslov normalnog načina života. Zato sam uvjeren da će naša politika u ovoj godini i kroz provođenje unutarpartijskih izbora, kroz održavanje kongresa dati jedan novi značaj, dati jedan novi vid i doprinos kvalitetnoj prezentaciji vrijednosti programa i politike i prednostima koje ima Socijalistička partija u svom programu i zato sam uvjeren da ćemo
u idućoj godini, u 2010. godini, dobiti jednu novu, mnogo kvalitetniju političku poziciju kroz podršku koju će nam narod dati mnogo većim brojem glasova na izborima. U to sam veoma siguran i to sa sigurnošću danas mogu da tvrdim da će se dogoditi iduće godine. Naravno, i mi kao partija i mnoge druge imaju svoje unutrašnje teškoće, ne bježimo od njih i probleme, bavit ćemo se i njima i rješavat ćemo ih, a prije svega bit ćemo posvećeni razvoju Republike Srpske, stabilnosti unutar Bosne i Hercegovine, ukupnom napretku i boljem životu svakog čovjeka. I još samo kratko o odnosu sa stranačkim kolegama, liderima DNS-a i SNSD-a. Mi smo posljednjih dva mjeseca intenzivirali tu saradnju sa partijama sa kojima činimo koaliciju u Republici Srpskoj. Nakon što je iz koalicije istupio PDP, stvorena je neka nova ili dodatno da kažem obaveza kojom se također bavimo, ali mi smo to pitanje potpuno prevazišli, idemo dalje. Naša koalicija ima vrlo snažan kapacitet da može bez ikakvih problema voditi sve važne poslove unutar Republike Srpske pa i Bosne i Hercegovine i raditi za interes svog naroda. Naša saradnja je vidljiva, ona će biti vidljivija još više u narednom vremenskom periodu kada ćemo se i sastajati češće, diskutovati o mnogim važnim pitanjima, zajednički se dogovarati i donositi najbolje odluke u interesu građana. Najavljujem da smo veoma posvećeni podršci opštinama, podršci razvoju opština, posvećeni smo pitanjima zaštite građana, posebno u godini u kojoj konstatujemo ekonomsku i finansijsku krizu. Dakle, imamo danas u Republici Srpskoj jednu odgovornu vlast posvećenu najširim interesima građana Republike koji kažu čuvajte Republiku Srpsku, brinite o njoj, trudite se da bude što stabilnije stanje unutar Republike, da svaki građanin koliko je moguće osjeti sigurnost i podršku svoje Republike, a istovremeno brinuti o tome da imamo mir, stabilnost i sigurnost u cijeloj Bosni i Hercegovini i dobru saradnju sa svijetom.